Pa predstoji prvo sad u martu mesecu probni ispit, 25. i 26. marta je probni ispit za učenike osmog razreda, a školska godina se produžava zbog produženog raspusta koji je bio. Za osmi razred se završava 10. juna, a za učenike ostalih razreda 24. juna. Završni ispit će biti realizovan 27., 28. i 29. juna i kod nas će prvi put završnom ispitu pristupiti i učenici osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih, njih osmoro, koji su redovni na nastavi, tako da eto imamo po prvi put i takve polaznike.